Na teritoriji našeg regiona već uspešno posluje jedna kompanija iz Izraela, odnosno Livnica iz Ade, u kojoj se proizvode precizni odlivci za avioindustriju. Gostima iz ambasade Izraela predstavljene su karakteristike regije kao i mogućnosti za investiranje u ovom regionu. I sastanak je upriličen s više pravaca. Prvo je da predstavimo našu privredu i naš region koji je prošle godine imao prometa sa Izraelom negdje oko 4 miliona dolara. Ove godine to krenulo oko 3-3,5 za prvih 9 mjeseci, ali s obzirom koliko se znamo i koliko se poznajemo i kako su dobri politički odnosi, mi privrednici znamo da to može da bude mnogo bolje, mnogo više, u više... Iz ambasade Izraela poručuju da se beleži povećano interesovanje izraelskih kompanija za ulaganje u ovo tržište i dodaju da su njihovi preduzetnici koji već posluju na teritoriji Srbije zadovoljni saradnjom sa srpskim institucijama te da već beleže pozitivne rezultate. Postoji veliki prostor za saradnju u nekoliko sektora, zaključuju iz ambasade. Mi se upravo vraćamo sa ekonomskog fakulteta gde smo sa studentima podelili iskustva Izraela u izvozu visokotehnoloških proizvoda i uopšte zasnivanju svoje ekonomije na visokoj tehnologiji. Pored ovog nalazimo sektore poljoprivrede, tehnologije u poljoprivredi, sektore takozvanih čistih tehnologija i sektor prečišćavanja otpadnih voda kao sektore od interesa za izraelske investitore i kompanije. U planu je da nas za nekoliko meseci poseti i delegacija privrednika iz Izraela, jer prostora za saradnju ima, navode iz regionalne privredne komore. Također podsjećaju da je naš region izvoznički nastrojen, te da su kompanije spremne za sve izazove i probirljiva tržišta, što potvrđuje činjenica da je od 2 milijarde prometa prethodne godine 82% urađeno za tržište Evropske unije.